Poljoprivredna škola iz Vršca i Futoga, kao i Poljoprivredni fakultet, samo su neki od potpisnika ugovora za nabavku neophodne poljoprivredne opreme i mehanizacije za poboljšanje kvaliteta praktične nastave. Poljoprivredni fakultet je podneo prijavu na ovaj konkurs za nabavku savremenog kukuruznog adaptera. Na taj način zaokružujemo ulaganje u pogonski priključne mašine koje već nekoliko godina zajedno sprovodimo sa pokrajinskom vladom s ciljem da podignemo nivo opremljenosti fakulteta. Zadnjih 6-7 godina konkurišemo za ova sredstva pokrajine i koje veoma znače za obnovu mehanizacije. Na taj način ćemo savremeniti, modernizovati praktičnu nastavu, omogućiti našoj deci da na lakši način stiču funkcionalna znanja koja će im sutra u proizvodnju na svojim gazdinstvima ili u drugim firmama omogućiti da od toga žive i da unaprede poljoprivrednu proizvodnju. Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu svake godine raspisuje konkurse i povećava iznose za pojedine konkursne linije, pa tako i za nabavku opreme za obrazovne ustanove. Pokrajinski sekretarijat u svom budžetu je ove godine povećao iznos za ovu meru, nabavku opreme za poljoprivredne stručne škole i poljoprivredni fakultet, u iznosu 26 miliona dinara. Iskorišćeno je 25 miliona. Ranije godine je to bilo nivo 23 miliona dinara, a sada je povećan iznos za neki 3 miliona dinara. Tako da svake godine kontinuirano se finansira nabavku opreme za škole i poljoprivredni fakultet. U toku je realizacija svih raspisanih konkursa kod Pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu, a plan je i raspisivanje konkursa za finansiranje naučno-istraživačkog rada, koji će se odnositi na podsticaj za razvoj novih ideja u agraru, koje će naći primjenu i u praksi.